Kratów, minuta, bardzo proszę. Rasprava o endokrinim disruptorima nosi u sebi pitanje s kojim se u Europskom parlamentu često susrećemo. Želimo li štititi gospodarstvo ili zdravlje? Komisija se u ovom slučaju priklonila na stranu novca, točnije na stranu kemijske industrije i poljoprivrede i zato je naša obveza dignuti glas u ime onih koji su nas izabrali. Istraživanja su proturječna, no čak i minimalan izračun štete koju endokrini disruptori iz pesticida potencijalno uzrokuju kroz rak, deformacije fetusa, neplodnost, smanjenje kvocijenta inteligencije, pozivaju na djelovanje. Argument da bi zabrana pesticida koji sadrže te tvari trenutno naštetila europskoj poljoprivredi stoji, no mi kao zakonodavci moramo razmišljati dugoročno. Ako se jednom djetetu zbog endokrinih disruptora smanji kvocijent inteligencije, to je ozbiljan obiteljski problem. No 100.000 takve djece je europski problem. Novac koji dopuštanjem endokrinih disruptora uštedimo danas, sutra ćemo trošiti na saniranje štete koje uzrokuju i zato mi je drago što sam čula riječi povjerenika da neće činiti ništa što je štetno. Hvala. Hvala. Pan poseł Tibor Salej z grupy socjalistów demokratów. 1 minuta, bardzo proszę. Nagyon szépen köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt kollégák, tisztelt parlament. Hogyha a dohányzás elleni küzdelemben fölmutatott erényeink töredékét fordítanánk a